gledateljke i gledatelji, želim vam dobru večer. Ovo je posebno izdanje emisije Aktuelno u kojoj ćemo govoriti o porodičnom nasilju. Zabrinjavajući su trendovi koji pokazuju da imamo porast porodičnog nasilja na području Tuzlonskog kantona. Za početak evo nekoliko podataka o tome. U prvih devet mjeseci 2020. godine u Tuzlanskom kantonu prijavljena su 302 slučaja porodičnog nasilja. Znatno je to više u odnosu na 18 prethodnih mjeseci, cijelu 2019. i drugu polovicu 2018. godine, kada je prijavljeno 465 slučajeva porodičnog nasilja. Od 302 prijave nasilja u porodici, u 102 slučaja je ono i potvrđeno i policija je podnijela izvještaje o počinjenom dijelu. Podnesena su 62 zahtjeva za izricanje zaštitnih mjera koje predviđa zakon o zaštiti od nasilja u porodici, a nadležni općinski sudovi u prvih devet mjeseci ove godine donijeli su rješenja o 99 zaštitnih mjera. Trenutno je u sigurnoj kući koja dijeluje u okviru udruženja Vive žene u Tuzli smješteno šest osoba žrtava porodičnog nasilja, pet žena i jedno dijete. Prema podacima zvaničnih institucija u više od 90% slučajeva žrtve porodičnog nasilja su upravo žene žene i djeca. Krajem novembra ove godine u okviru projekta Prevencija i sprečavanje porodičnog nasilja u Tuzlanskom kantonu započela je i kampanja pod nazivom čuješ, vidiš, znaš, reaguj. Kampanji se pridružila i radiotelevizija Tuzlanskog kantona, organizaciji Udruženje vive žene i Ministarstvo unutrašnjih poslova koji sprovode spomenuti projekat. Cilj i projekta i kampanje je dakle i prevencija isprečavanja porodičnog nasilja, ali i da učinimo ovaj problem što vidljivijim u našoj javnosti. O tome ćemo večeras u našoj emisiji, kao što sam već kazala. Meni je zadovoljstvo pozdraviti moje večerašnje goste, Leilu Sadiković, direktoricu Centra za socijalni rad Tuzla, Safeta Ibrahimovića, direktora Uprave policije, Ministarstva unutrašnjih poslova i Jasno Zečević, direktoricu Udruženja Lejbet žene. Dobro vam večer, dragi gosti, i dobrodošli. Dobro, Dobro večer vama i vašim gledalcima. E, Gospodina Zvečević, evo za početak da, da možda kažemo gdje vi u Udruženju vive žene godinama radite sa, sa žrtvama nasilja, gdje vidite uzroke ovom povećanju rastu porodičnog nasilja u Tuzlanskom kantonu, posebno u ovoj godini? Posebno u ovoj godini zbog pandemije. Naravno, svi smo svjedočili nekoj neobičnoj situaciji i samo ono upozorenje, ostanite kući, budite sigurni, Te poruke su na sve nas djelovali, ipak uznemiravajuće, a pogotovo za osobe koje su se našle u, u, sa nasilnicima u istom okruženju. I zbog toga mi bilježimo porast prijava nasilja, jer u tom momentu kada ste zatvoreni, ako zamislite da ste već pod pritiskom, da ste žrtve nasilja, ako zamislite još da ste onemogućeni da prijavite, da zovete bilo prijateljicu, bilo nekog od povjerenja, ne možete ni izaći iz kuće. Tako, također i ta osoba koja je već nasilna i prije pokazivala, nasilničko ponašanje, isto je uznemirena, isto je ljudsko običe koje je osjetilo strah zbog pandemije, agresiju koju je zatomljavao možda u sebi na neke češće načine i više puta je koristio tu svoju snagu da iskaže svoje nezadovoljstvo ili strah. Tako da mi bilježimo u stvari u početku onog samog zatvaranja takozvanog lockdowna, da nije bilo prijava nasije, a to je početak, to je mart i početak aprila i to tumačimo time što osobama nije bilo ni omogućeno, ni prilaz telefona su stalno bili zajedno sa osobom koja čini nasije i nekako kad je kraj, marta, eh, kraj aprila, kada su počele malo popuštati mjere, od tada bilježimo u stvari porast prijava i porast boravka u sigurnoj kući u vrijeme pandemije. Mislim, generalno, sam taj osjećaj straha pandemije i svega na sve nasije utica. Osjetite nervozu, osjetite prvo gubitak i posla, neko izgubio posao, taj strah, neizvjesnost, to sve utiče na, na naše ponašanje, a pogotovo osoba koje već imaju problema. Ovi podaci koje smo čuli su podaci za Tuzlanski kanton. Gospodin Sadiković, kakva je situacija u gradu Tuzli, najvećoj lokalnoj zajednici u Tuzlanskom kantonu? Šta govore vaši pokazatelji? Kada je o pitanju grad Tuzla, također podaci su u prilog informaciji koju je gospođa Zajčević iznijela, evo, od januara do od početka januara, dakle, do, do kraja novembra 2020. godine na području grada Tuzla, kada je u pitanju javna ustanova Centar za socijalni rad, imali smo 219 prijava nasilja. Analizirajući kompletno ovaj period od 11 mjeseci, vidljiva je eskalacija u periodu maj, juni, juli i avgust. Opet, naravno, ovaj, sve ide u prijevog činjenice da smo imali mart i april jedno proglašeno stanje prirodne nesreće i kompletnu situaciju koja je onim mogućavala žrtvama da prijave to nasilje ili da se na bilo koji način reaguje. Dakle, kada je u pitanju grad Tuzla, u prošloj godini smo imali ukupno 239 prijava za godinu dana. Međutim, situacija u ovoj godini je sasvim drugačija i vjerovatno će do kraja decembra ti podaci biti puno veći u odnosu na prošlu godinu. I sad, e sad, porodično nasilje je još 2003. godine ušlo u krivični zakon, tretira se kao krivično dijelo, a dvije godine poslije smo dobili i zakon o zaštiti od porodičnog nasilja Federacije Bosne i Hercegovine. E, koliko je e, za policajce, za Ministarstvo unutrašnjih poslova, direktore, to e, doprinijelo da, da se lakše nosite, da tako kažem, e, sa, sa ovim problemom? Koliko vam je to dobar alat, s obzirom na činjenicu da su policajci upravo ti koji prvi izlaze na teren, prilikom prijave porodičnog nasilja? Pa uvođenjem nasilja u porodicu kao delikta u krivične zakone Bosne i Hercegovine 2003. godine i te kako predstavlja pomoć policiju obzirom da to više nije privatni ovaj, problem nego društveni problem u koji je uključena jel, ovaj, i istraga odnosno policija i drugi organi za gonjenje. Naime, radi se o tome da su vrlo često krivična djela pa i prekršaji koji se došavali u četiri zida nisu mogli biti procesuirani iz razloga što to djelo nije zavedeno kao nasilje u porodici koji opisuje, dakle, pogotovo kad je zakon o zaštiti od nasilja u porodici ovaj, donesen. Tamo se preciznije definiše i porodice i mjere koje se poduzimaju prema ovaj, izgrednicima, odnosno nasilnicima i mjere koje treba da poduzima policija. Ono što se tiče policije, ona postupa u skladu sa ovim zakonima, to je krivični zakon, zakon o krivičnom postupku, porodični zakon, ono što je u nadležnosti policije, kao i zakon o zaštiti od ovaj porodice. Policija izlazi od početka, znači po primanju prijave, izlazi na lice mjesta, dakle što je vrlo bitno da na vrijeme izađe da se ovaj spriječi dalji ovaj eskalacija sukoba unutar porodica, a onda eh, slijede ostale mjere koje eh, pruža pružanje medicinske pomoći i s drugih mjera koje policija pruži ovaj eh, žrtvi nasilja, zatim uviđajne radnje kao procese radnje u dokazivanju ovaj eh, tih eh, postupaka i do smještaja žrtve u sigurne prostore, a vrlo često u posljednje vrijeme, dakle od početka organizacije udruženja žena, kada dok postoji ova sigurna kuća, veliki broj tih žena se smješta u tu kuću koje nemaju naravno drugog načina. Ono što je bitno, istaći samo da je zakonom o krivičnom postupku u članu 222 precizirano na koji način policija ovaj postupa u tom dijelu i na koji način ovaj se žrtva sklanja sa ovaj sa mjesta događaja ono što je zakonom o zaštiti nasilja u porodici precizirano jeste da te vrste i mjera koje poduzima policija prema ovaj nasilnicima u nasilju u porodici lakše odrađuje znači, taj svoj dio posla. E, gospodin Ozečević, gospodin Sadiković, koliko je vama, evo, kada analiziramo, pa rekla bih ovih 15 godina, a posebno zadnjih nekoliko godina, koliko su ovi zakoni i ovako tretiranje porodičnog nasilja, koliko su utjecali na to. Da li je bilo perioda da, da, da ste osjetili, da ste vidjeli da se porično nasilje smanjuje ili nešto drugo? Kako vi ocjenjujete zakone? Evo mi, kad je donesen zakon 2003. s obzirom smo dugo godina prije toga, od, od, od negdje 1997. smo se borili da taj zakon, da krivično dijelo nasilje bude krivično dijelo, I tačno u tom periodu, od 2003. do 2007. primijetio se to, ne mogu reći povećano nasilje, nego broj prijava nasilja je povećan. Mi ne možemo procjenjivati kako je bilo prije, ali nije bilo zakonske regulative da bi se vodila bilo kakva statistika. I u tom momentu naš stav je bio i mišljenje jeste da je zakon sam po sebi već preventivno djelovao jer su se više žene prijavljivale, više su javljale problem nasilja. Međutim, nekako i kad je donešen zakon o zaštiti od nasilja u Porece, opet se povećali broj prijava. Međutim, nekih 6-7 godina poslije imate oscilaciju, znači smanjuje se broj prijava nasilja i dalje ostaje naravno prisutno, a zbog čega se smanje zato što jednostavno osobe koje prijave nasilje, nasilje nekad ne dobiju adekvatno sve ono što se očekuje, sve ono što je po zakonu. Sad tu možemo pričati o raznim razlozima zašto je to tako, ali u svakom slučaju zakon je veoma bitan. Prvo što je preventivno djeluje na počinitelje nasilja, znaju da ipak postoji zakon koji će zaštititi žrtvu, a drugo i nekako javnost obavezuje također da prijavljuje nasilje. Dakle, u dva smjera može djelovati kao zaštita, a i kao preventiva. Ali, mislim, statistike govore i to što sam rekla, da ide povremeno povećanje, pa se onda smanjuje, To je to. Imate li iz vašeg prakse utisak da, da naša javnost dovoljno stvari zna o postojanju uopće ovih zakona, posebno zakona o zaštiti od nasilja u porodici? Pa, znate, pitanje je prvo koliko to našu javnost u ovom momentu i zanima i koliko je to uopšte interes šire javnosti s obzirom da smo mi živimo u zemlji gdje imamo mnogo problema svakodnevnih ljudi se suočavaju sa raznim vrstama nasilja, ni na poslu i svim drugim. Tako da mislim da još uvijek naši građani nemaju dovoljne informacija kao što je na primjer da su i oni obavezni po zakonu zaštite od nasilja i obitelj da prijave Tako. nasilje, da time čine prekršaj ako ne prijave. Tako da mislim ne samo šira, šira javnost, nego i konkretno i žrtve koje dođu nekad i nemaju baš sve informacije, iako se mi svi trudimo, sve nevladne organizacije i centar i policija, ovo je jedan u nizu projekata, ali toliko projekata, toliko aktivnosti ima, međutim, izgleda da ne dođe do svih do kojima to treba, ali da građanstvo treba više da se uključi, zbog toga i postoje sve ove kampanje, ljudi treba da čuju zaista ako čuju da prijave nasi. Gospodin Sadiković, šta vaša praksa govori? A, koliko, su, a, koliko su zakoni koji regulišu ovaj problem, ovo pitanje, doprinijeli? Koliko su i vama dali boljih mehanizama da, da štitite posebno žrtve nasilja? Kada su u pitanju propisi koji se tiču a, zaštiti porodca od nasilja, dakle svih elementa nasilja, oni su jedna početna osnova koja svakako i potencijalnim žrtvama i samim institucijama u okviru sistema dala određenu snagu i da kažemo konačno i ovlaštenja za postupanje u određenim situacijama. Analizirajući periodično ovaj, u nekih posljednjih pet godina koji je to broj prijava naselja koji se pojavi u centru, imajući u vidu da centar kao institucija, odnosno kao organska Teva prijavljuje i dobija prijave i od zdravstvenih ustanova, i od škola, i, i od obdaništa. Sve je to ucicalo na, na činjenicu da mi obrazlažemo. Imamo povećani broj prijava nasilja. Nažalost, nasilje je prisutno. Ali sa druge strane, ako uzmemo obzir da smo u nekoj od prethodnih godina imali manji broj prijava, mi onda to analiziramo u pozitivnom kontekstu. Žrtve su na neki način ojačale počeli smo pričati o nasilju. Vrlo sporo, da kažemo, to ide i, i kod nas zbog različitog ambijenta i kompletne situacije je naravno to ono što predstavlja problem, ali svakako svi zajedno jedino možemo i prevenirati i pokušati riješiti ukoliko je već situacija došla do usijanja. Samo nemojmo da nas se ne tiče. Tako je. To je nekakva poruka. Tako je. Ono na što želi ukazati i projekat je ova medijska kampanja, projekat koji provode Viva žene i Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, jeste, jesu upravo zaštitne mjere koje propisuje zakon o zaštiti od nasilja u porodici i to da bi se one mogle još bolje i efikasnije koristiti. Evo prije nego prokomentaršemo to pitanje da se podsjetimo koje su to zaštitne mjere koje predviđa zakon o zaštiti od nasilja u porodici. Zakon o zaštiti od nasilja u porodici propisuje da postoji nasilje u porodici ukoliko postoje osnove sumnje da su učinjene radnje kojim član porodice nanosi fizičku, psihičku ili seksualnu bol ili patnju i ekonomsku štetu kao i prijetnje koje izazivaju strah od fizičkog, psihičkog ili seksualnog nasilja i ekonomske štete kod drugog člana porodice. U cilju osiguravanja nužne zaštite zdravlja i sigurnosti osoba izloženih nasilju, sprečavanje nasilja u porodici te poduzimanje efikasnih mjera preodgoja i liječenja nasilnih osoba, zakon o zaštiti od nasilja u porodici predviđa šest zaštitnih mjera. To su udaljenje iz stana, kuće ili nekog drugog stambenog prostora i zabrana vraćanja u taj prostor, zabrana približavanja žrtvi nasilja, zabrana uznemiravanja i uhođenja osobe izložene nasilju, obavezan psihosocijalni tretman, obavezno liječenje od ovisnosti, privremeno lišenje slobode i zadržavanje. Osim ovih šest mjera, zakon predviđa i druge oblike zaštite žrtava nasilja u porodici, između ostalog radi osiguranja fizičke zaštite, policije i organ starateljstva dužni su uz prethod prethodni pristanak žrtve privremeno je zbrinuti u sigurnu kuću, sklonište, drugu odgovarajuću instituciju ili kod druge porodice. Evo čuli smo, podsjetili smo se u stvari koje zaštitne mjere predviđa zakon o zaštiti od nasilja u porodici Federacije Bosne i Hercegovine. Gospodine Ibrahimoviću, koliko često, šta govori vaša analitika i koje sve zaštitne mjere policija predlaže? Policija predlaže, sudovi donose zaštitne mjere. I gdje vi vidite razloge što u, u jel, svih ovih godina svaki slučaj porodičnog nasilja, prijavljeni slučaj porodičnog nasilja nisu pratili prijedloze za zaštitne mjere. Pa paste, ovaj, kada su u pitanju zaštitne mjere kao jedan od mehanizama koji se koristi u ovom zakonu od nasilja u porodici. Policija ima na raspolaganju određeno vrijeme da podnese te zaštitne mjere prema opštinskim sudovima. I sada imamo određenu razliku između broja prijavljenih i broja izvještaja koji je podneseno tužilaštu, odnosno i broja mjera Koje su ovaj u tim zahtjevima ovaj podnesene sudu na osnovu kojih je sud donio rješenje e, naime radi se o sljedećem e, prilikom svake prijave naravno policija izlazi na lice mjesta i utvrđuje ovaj činjenično stanje da li postoje elementi krivičnog dijela, ili postoje e, razlozi za donošenje određenih prijedloga za zaštitne mjere. Ukoliko nema elemenata krivičnog djela, naravno to se e, sve vrši u dogovoru sa nadležnim tužilacom koji se odmah obavještava kada se događaj i procesuira ovaj, sa lica mjesta E, tako da, e, ukoliko nema potrebe za lišavanjem slobode, zavisno od događaja, jel, ovaj, onda se pristupa e, preduzmanju ovih drugih e, mjera koje su predviđene zakonom, a to je predlaganje znači nadržnom općinskom sudu. E, međutim, ima vrlo često situacija gdje nema dovoljno dokaza da je izvršeno krivično djelo ili e, nema ovaj od, ili je žrtve odnosno svjedoci odustaju od svjedočenja to je dakle definisano u 97 ZKP-a gdje određeni znači sudionici a to su uglavnom članovi porodice mogu ovaj da ne svjedoči ili da žrtve odustanu od dakle Ovaj, krivičnog gonjenja e, ili svjedočenja. Ono što je isto tako e, ovaj, bitno da naglasimo da policija e, je dužna prilikom saslušavanja svih aktera e, u ovom događaju da ih upozori da oni imaju pravo da odbiju svjedočenje e, i to se uvodi u zapisnik kao i odgovor. E, međutim, e, oni nisu obavezni da daju i razloge zbog čega odustaju. Tako da se može pojaviti i istih razloga to odstupanje e, od svih. Mi e, njih spominjemo kao događaje jer e, mi dobijamo prijave telefonom E, najčešće da se dogodilo nekako nasilje onda policija izlazi na lice mjesta i utvrđuje tu činjenično stanje tako da e, jedan od razloga može da bude i ja kratkoća vremena u kojoj treba policija da podnese zahtjev to je 12 sati međutim nije to neki broj koji može uticati na smanjenje e, između broja prijavljeni i broja podnesenih dakle, zaštitnih mjera. Činjenica je da imamo takvu situaciju i evo nastojimo kroz razne edukacije i policije i nastojanja provođenja zakona i pravilnika znači, u ovom pravcu da bi se smanjio taj broj. Da, dio ovog projekta upravo jeste i, i, i jeste u stvari fokus na policijskim službenicima koji odrađuju ogroman posao da se evo, u, u ovom dijelu naprave, naprave novi iskoraci. Zanimljivo je, prvo, gospođa Sadiković, da nam vi prokomentaršete upravo ovaj broj koji smo mi čuli u uvodu vezano za, za broj slučajeva porodičnog nasilja, da i vi u vašoj praksi isto vrlo često imate slučajeva da se prijavi porodično nasilje, ali da ga u suštini ne možete utvrditi na licu mjesta s obzirom i na, na široku paletu, da tako kažem, onih koji prijavljuju porodično nasilje. Vrlo često su ti postupci, nažalost, osuđeni na to da nema dovoljno dokaza da bi se u konečnom izrekla neka zaštitna mjera ili eventualno izvršen odmah procesuiranje počinitelja. Prema analizama koje smo mi radili za ovu i za prošlu godinu, otprilike maksimalno nekih 30% ukupnog broja prijava se procesuira. Zaštitne mjere koje se u najvećem procentu izreču jesu mjere zabrana približavanja žrtve nasilja na određenu udaljenost i mjere po sljedeća po, po, po broju da kažemo, izrečenih i donesenih odluka suda jesu mjera zabrana uhođenja i uznemiravanja žrtve nasilja. Vrlo prisutne jesu situacije u kojima mi imamo nasilje gdje je vidljivo da je nasilnik pod utjecajem da li narkotika, da li alkohola ili eventualno neki drugi opojni sredstava. Međutim, izricanje tih mjera u smislu obaveznog psihosocijalnog tretmana i liječenja od ovisnosti je zastupljeno, ali u manjem procentu. Što se tiče nas, mi evo na području grada imamo na raspolaganju sve te ustanove u kojima se te mjere mogu realizirati, ali vjerovatno na, na području drugih opština je možda u tom smislu i malo teža situacija. Gospodin Jozečević, vi u Viva žene zagovarate da bi svaki slučaj porodičnog nasilja trebalo pratiti, trebala pratiti prilaze, odnosno rješenja zaštitnih mjera. Dakle, ne jedni, nego naj, najčešće više zaštitnih mjera. Zašto su one toliko važne? Ja bi samo prije, nego što odgovorim, vratila se malo na ovu temu izricanja, inače, utvrđivanja činjeničnog stanja i svutu. Zbog toga jeste ovoliko godina da se radi na temu zaštite žrtava nasilja, jako te teško kao što smo već čuli jako je teško dokazati nasilje Dakle, kod nas je u društvu glavno fizičko nasilje, ono što je očigledno vidljivo, to je najlakše dokazati. I zbog toga mi već svi, svi koji su uključeni u ovom procesu zašte, jako je teško voditi te procese. Žrtve odustaju, zašto odustaju, da li imaju dovoljna informacija, da li policajci u svakom momentu mogu da odluče, da li je izvještaj o događaju ili je krivično dijelo. Dakle, sve zavisi od pojedinca i njegove odgovornosti. Zato je nama fokus u ovoj godini da se... E, građanstvu približi ova tema, da se zna da je policija obavezna, da, prija, mislim, da, da reaguje i građani su obavezni, a za nas kao organizaciju koja je 26 godina radi na ovoj temi, zaštne mjere su veoma značajne dvije. Ja ću spomenuti samo dvije. To je obavezni psihosocijalni tretman i ovo barem udaljenje i stana i uznamiravanje. Ova prva m, psihosocijalni tretman, jako je važna, jer živimo u siromašnom društvu, žrtve se uglavnom vraćaju ili nastavljaju da žive sa počiniteljem, ali ako se sprovede taj tretman koji svjedočimo u drugim zemljama kako se sprovodi, vrlo je vjerovatno da neće biti ponavljanja, to je recidiva nasilničkog ponašanja, ako se tretman provede do kraja, a kod nas je za sad to samo Central za mentalno zdravlje provodi. A ova mjera uznemiravanja i zabrane približavanja Isto je tako važno je osobe koje prijave nasilje, dakle žrtve nasilja, jedan dio njih bude samo smješten u sigurnu kuću, da bude samo jasno građanstvu da sigurna kuća je samo za one osobe koje baš nigde nemaju da se sklone, ni porodica ih ne prihvata i sve. Mnogo veći je broj, čuli smo i koleginice iz Centra socijalni rad, onih koji prijavljaju nasilje koje ne trebaju sklonište, znači Oni prijavljuju nasiljenje, njima treba tretman, psihoterapijski tretman koji radimo u našem centru. Međutim, ako je nasilnik i dalje njih uznemirava, i majku i djete, ako je uhodi, ako je prati, ona ne može adekvatno da radi na sebi, ne može adekvatno donijeti kvalitetne odluke, šta dalje u životu da radi. Znači, te dvije ključne mjere, udaljenje od zabrana pristupa i psihosocijalni tretman, je neki put gdje bi se moglo smanjiti posljedice nasilja. Ovdje govorimo samo o posljedicama nasilja. Dalje je to utvrđivanje činjeničnog stanja i sve mi smo još uvijek skloni da definiramo da je nasilje fizički akt na nekoga. Mi zastupamo i druge stavove, mnogo teže posljedice na djecu i na žene ostavlja dugoročno psihološko nasilje koje mnoge žene kod nas trpe. Da, i sam zakon o zaštiti od nasilja u porodici vrlo široko, ali precizno dakle, definiše Ovaj, e, sam čin nasilja, šta je to sve porodično nasilje. Evo, već ste spomenuli tu mjeru psihosocijalnog tretmana. E, kada smo u, u promociji ove kampanje bili e, u sigurnoj kući, čuli smo da, po, da stručnjaci procjenjuju kako je upravo ova situacija, e, strah za egzistenciju, povećane obaveze prema porodici, sve to uticalo na povećanje agresivnosti e, kod mnogih osoba i što je u konočnici evo, imalo za rezultati porodično nasilje. To upravo ukazuje na na potrebu da ta zaštitna mjera bude mnogo češće uh, korištena. Uh, u kojem mjeri evo je što govori vaša analitika gospodine, Mi već uh, ova mjera psihosocijalnog socijalnog tretmana uh, korištena u pitanju... izricana u proteklom periodu i uopće kakvi su naše kapacitete za provođenje. Evo tu zlu smo čuli da da ona ima dobre kapacitete, međutim ima tu problema oko provođenja te mjere. Kad je u pitanju psihosocijalni socijalni tretman policija uh, ovaj, postupa po, ova, po ove četiri mjere koje je koleginica uh, već uh, navela, tako da od svih uh, ovaj, šest koje su predviđene zakonom, četiri su u nadležnici policije da provodi Za te mjere. Da. Tako mm -hmm. da mi, kada je u pitanju psihosocijalni tretman, ovaj, Ali kada nema. je u pitanju predlaganje te mjere, uh, čuli pa, smo da nije tako često predlaga. Vidite, nije uh, lako uh, da. Onaj, da policija sama odluči koje od tih mjera da preduzma najlakše je ove koje jesu mjere, jedna od tih mjera je lišenje slobode. Dakle, vi ćete vidjeti ovdje, ima u statistici procenat negdje 30 i 20 posto je li, lica lišenih slobode ovaj, zbog nasilja u porodci. Ali kada je u pitanju predlaganja ove mjere, onda mi moramo imati dovoljno dokaza da bi predložili mjere sudu, a za 12 sati je to vrlo teško. Gospodin Sadeković, može li u ovom dijelu policiji pomoći centra za socijalni rad. Vi ste e, najčešće prisutni odmah i na licu mjesta s obzirom na činjenicu da e, u najvećem broju slučajeva porodičnog nasilja su prisutna djeca, e, što je opet isključiva nadležnost centara za socijalni rad ili kao žrtava nasilja ili kao posmatrača, odnosno na neki način su tu uključena. Možete li u ovom dijelu procijena policiji da, da, da treba predložiti i tu mjeru Ovaj, možda pomoći i učestvovati. Naravno, vrlo često su to, nažalost, porodice koje su i, i poznate, i gdje imamo situacije da i nakon prvih prijava da li se ovaj, odustane od same prijave ili se u konečnom to ne procesuira, ali svakako kompletan postupak prijave naselja podrazumijeva zajedničko djelovanje e, sa kolegama iz nadužnih policijskih uprava. A, u najvećem broju slučajeva su u pitanju djeca. Ako nisu direktno izloženi, onda su barim sudionici i neophodno je njihovo da. zbrinjavanje. Ukoliko imamo informaciju da se radi o licu za koje imamo saznanje odranije, da bi možda bila osoba koja je sklona bilo kakvo vrste konzumiranja, da kažemo, evo, alkohol, opijat ili bilo čega sličnog. I ako imamo podatke od zdravstvene ustanove, tada naravno dostavljamo sve te informacije nadržnoj policijskoj upravi. Međutim, sam zakon o zaštiti od nasilja u porodici obavezuje nas kao organ starateljstva da pratimo takve mjere. E onda u postupku praćenja i mi zaista imamo jako puno informacija i podataka, barem kada je u pitanju ovaj centar, na način da onda koordiniramo i Centar za mentalno zdravlje i Zavod za ovisnosti u kliničkom centru Tuzla, gdje kontaktiramo i sa samim nasilnicima. To je sad ovaj drugi dio ovaj priče i drugi dio koji podrazumljava obavezu organa starateljstva. Šta to znači? Evo, neposredno prije ove emisije, dakle, danas u toku dana smo imali dvije informacije koje su prosjeđene nadloženom općinskom sudu. Dakle, kako to u praksi izgleda, mislim da je to vrlo bitno da naši gledatelji znaju s obzirom na sam smisao i cilj ove kampanje, jeste da mi pratimo ovaj, naslednika na način da radimo uvide u porodicu, da razgovaramo sa njim, tamo gdje zaista vidimo da ima osnova i da je i sam nasilnik zainteresovan da riješi taj svoj problem. Sa zdravstvenim ustanovama u kojima se vrši taj tretman sarađujemo na način da nam se dostavlja informacija o njegovom stanju i ukoliko nemamo u ostavljenom roku podatak da se javio na kontrolni pregled, da je koristio propisanu terapiju, tražimo da nam se to dostavi. Ukoliko nije mjera na adekvačan način realizovana, naravno o tome obavještavamo sud. Dakle, vrlo je značajna uloga organa staratejstva kad već imamo ovako izrečenu mjeru i tu je samo koordinacija centara sa centrima za mentalno zdravlje i sa nadležnim zdravstvenim ustanovama vrlo bitna. To je onaj dio, dakle, koji podrazumijeva na neki način i nadzor nad sprovođenjem da. ove mjere. Da. E sad, gospeđo Zirčević, e, sasvim vjerovatno da na neki način, evo, i na predlaganje i na donošenje mjera utiče činjenica da, na primjer, u Tuzlanskom kantonu nemamo u svim domovim zdravlja, centre za mentalno zdravlje, a koji su, evo, po zakonskim aktima ti koji provode psihosocijalni tretman. E, evo, to, to ukazuje na... na i slabosti zakona koji je dobar, odličan, ali ima i niz slabosti, odnosno stvari koje bi trebalo naprijediti. Kako to prevazići? Naravno, kako ste rekli, Tuzlanski kanton nema dovoljan broj centra za mentalno zdravlje, tako da, ali to nije razlog. Ja mislim, to nije razlog zašto se te mjere ne izriče i ne sprovode. To bi bio razlog da. možda da se ne sprovode kada bi se dovoljno izricale. Tako da ne možemo govoriti baš da ovaj, zavisi koliki je broj upućen na psihosocijalni tretman. Za mislim da još uvijek može Tuzlanski kanton da pokrije te e, poslove koji bi trebao da rade, centri za mentalno zdravlje. Ono što se desilo promjenom pravilnika koji ste spomenuli, mi smo se nekad 2010. isto jedna od naših aktivnosti bilo je obrazovanje ljudi, dodatno obrazovanje ljudi na kantonu, to je bilo 12 iz profesionalaca za rad sa počiniteljima nasilja. To je bila jedna vrlo kvalitetna edukacija koju smo dobili iz Zagreba i 12 ljudi koji nisu iz centara samo za mentalno zdravlje, nego centri za socijalni rad, jedan dio iz vive žene. I tada, u tom momentu dok smo mi radili te aktivnosti, pravilnik je, nekako smo mi to isto propustili, pravilnik je promijenjen i doneš, donešen je novi gdje samo centri za mentalno zdravlje mogu da sprovode te mjere što mislim da se treba isto raditi na tome da se promijeni, jer postoje u kantonu Tuzla postoji dovoljno broj profesionalaca i u institucijama i u nevladnim, drugim nevladnim organizacijama koji bi mogli sa licencom i akreditacijom da sprovode taj tretman. Znači ne bi bio Problem, problem je znači samo da se pravilnik prilagodi potrebama. Ako ne imamo dovoljno centara za mentalno zdravlje što ne imamo, onda mogu drugi sručnjaci koji radi u drugim institucijama da sprovode taj tretman koji je, ponavljam, u našoj zemlji u ovakvim uvjetima gdje se žene uglavnom vraćaju i žive sa nasilnicima, vrlo bi bio efikasan. Koliko su, imate li određene analize, podatke iz vaše prakse, koliko su evo do sada zaštitne mjere koje su provođene bile efikasne? Ne samo u onom tre, onoj trenutnoj zaštiti žrtve od, od nasilnika, nego i u kasnijem periodu. Ono, ono što posebno utiče na to povjerenje koje će žrtva imati u sistem zaštite. Koliko je u stvari bilo recidiva? Evo, šta govore podatke? Pa evo, posmatrajući statističke pokazatelje u 11 mjeseci ove godine od 128 prijavljenih lica zbog ovog krivičnog djela naselja u porođi, 39 su povratnici gledajući analize i prethodnih godina, taj broj je značajan, dakle, u ovome 2016. i 2017. i 2017. i 42, 2018. i 40, i evo vidimo ove godine 2019. 31 povratnih. Dakle, značajno utiču i to nam pokazuje koliko te mjere ovaj, utiču na te ovaj, recidiviste, odnosno za izvršenje krivičnih dijela. Kad je u praksa Centra za socijalni rad Tuzla, isto tako imamo, ajde, u određenom procentu situacije da su nam prisutni povratnici, da kažem, u učinjenju nasilja. Međutim, same zaštitne mjere imaju zaista u određenom procentu vrlo represivni učinak i ima to utjecaja s obzirom da se mi vrlo često u posljednje vrijeme i u brakorazvodnim parnicama susrećemo sa prisutnim nasiljem pa da je onda ovaj, i taj moment sam produbljuje kompletnu situaciju, ali kad imamo izrečenu tu zaštitnu mjeru, vjerujte, situacija na terenu je onda posve drugačija. Naravno, u tim postupcima mi ovaj, radimo odvojeno sa bračnim partnerima u postupcima razvoda, ne sastavljamo, naravno, žrtvu i nasilnika, ali je činjenica da onog momenta kada imate izrečenu zaštitnu mjeru, koja god to bila mjera, ima određeni utjecaj. Sigurno na sjest u određenom procentu ne možete utjecati, pogotovo koliko je to nasilje izazvano nekim nizom okolnosti i situacija koje nisu u tako kratkom vremenskom periodu prevaziđene, ali ono što mi vidimo na terenu, da to ipak ima određeni pozitivan učinak. Mi nismo po zakonu ni obavezni, niti možemo da radimo sa počiniteljima nasilja, obavezni taj psihosocijalni tretman, ali mi ipak u svom timu imamo osobe koje rade sa muškarcima i sa počiniteljima nasilja, inače sa muškarcima koji nisu počinitelji nasilja. Kod nas su najuspješniji i najbolji slučajevi, to je bilo tri samo uve godine, da, da, da se razumijem da je to vrlo mali broj, kada osobe koje su žene kada se vrate, koje prihvate bračni partneri ili partnerska veza koji prihvate da prođe taj psihosocijalni tretman, dakle na dobrovoljnoj osnovi. Mi nemamo mogućnost, jer nismo ovaj, institucija koja s time bavi, da se kod nas obavezno sprovodi taj tretman, ali pošto smo mislili da ćemo se i time baviti, mi smo ovaj, obrazovali kadar, znači najuspješniji i najbolji slučajevi nema recidiva su porodice kada se nastavi da radi taj tretman i što treba isto tako građani da znaju najvažnije za žrtve nasilja jeste ova saradnja između svih nas koji se time bavimo, to su i nevladne organizacije i centri socijalne i policija, zato što onda kada kažete neku mjeru ili ako je žrtva u nasilju, zna se da će centar da brine i o djeci i o porodici i policija će, znači to je već preventivno. Taj mehanizam koji smo mi uspostavili na našem kantonu, Je vrlo snažan, znači osobe koje prijavljuju nasilje znaju da imaju taj sistem zaštite, a počinitelji bi sada trebali znati isto da postoji ovaj mehanizam koji će i njima pomoć ako im treba. Da, evo, u dobroj mjeri ste odgovorili na moje e, sljedeće pitanje. Dakle, pričamo, izraženje evo, raste, nažalost, u ovoj godini e, obilježenoj pandemijom porodičnog nasilja. Međutim, e, zakon o zaštiti od nasilja u porodici je vrlo široko i e, e, značajno obrađuje pitanje prevencije, uspostavljanje mehanizama prevencije i u Tuzlanskom kantonu, evo, koliko god da pričamo o problemima, u stvari je puno toga urađeno. Evo, u pripremi za emisiju sam saznala na koji način sistem funkcioniše i da ste zaista dobro, dobro povezani. Predviđeno je tamo i jedno koordinacijono tijelo i određeni akti da se donose, da sarađujete. Evo kako vi svako iz svog ugla ocjenjujete taj sistem zaštite koji danas imamo u Tuzlanskom kantonu? Ja, Evo mogu ja, s obzirom da smo mi bili inicijatori uspostavljanja tog koordinacijonog tijela i ne samo da je predviđeno, ono postoji, vlada je imenovala, koordinacijalno tijelo koje svi mi koji se bavimo nasiljem i koji smo po zakonu obavezni činimo to koordinacijalno tijelo. Na nivou kantona dodatno svaka opština ima svoje lokalno koordinacijalno tijelo negdje manje, negdje više zavisi od veličine opštine ili grada. I ja mislim da smo za sve ove godine, to je znači od 2011. je prvi e, protokol napravljen na Tuzlanskom 2009. za kantona, kasnije smo sve na opštinama radili. E, bez obzira na sve poteškoće, na nedostatak finansijskih sredstava u svim institucijama, ne samo vive žene, ja mislim da smo mi zaista napravili veliki iskorak u našoj državi, u našoj zemlji i da to vrlo dobro funkcionira. Samo je pitanje sad još građana da se uključe u sve to, što mi radimo. Jer malo, malo prije smo čuli koliko je teško zaista policiji dokazati na licu mjesta šta je nasilje i u Centru za socijalni rad. I mi polazimo u vile žene s neke druge perspektive, ali građani i prijave nasilja mogu samo pomoći svima nama koji radimo, ali na kraju krajeva i žrtvama i djeci. Da ne zaboravimo sve ove žene koje su žrtve nasilja, one su kod nas uglavnom sa djecom. Evo, direktorica sigurne kuće koja djeluje u okviru vive žene i koja je jedina sigurna kuća koja pokriva područje Tuzlanskog kantona i Poslovske županije, mi je kazala da, i kao članica tog koordinacijalnog tima, da, da Tuzlanski kanton može biti primjer drugima. Evo, da, da to ovaj, ne izostavim reći, gospodin Ibrahimoviću, iz vašeg ugla eh, opet policija je tu vrlo važna karika i generalno ministarstvo unutrašnjih poslova. Kako to funkcionuje? Pa, pa ste, eh, vrlo često policija dolazi u tešku situaciju kada ne zna šta sa žrtvom. E, vrlo često do, su tu noćni sati, znači kada žrtva nema gdje da ode. Upravo ova organizacija i ova sigurna kuća je potpora dakle u radu policije da mi možemo riješiti problem žrtve, znači da ona se smjesti Naravno, ako ima i kakvih povreda, jel, mi to određujemo ovaj, na, na način da se uputi u, u, u stanicu hitne pomoći, a onda se smješta jel, u tu sigurnu kuću, a onda mi možemo nastaviti svoj ostali rad koji je potreban jel, za procesuiranje ovaj, izvršioca. Lela. Vodiće ću računa evo, o, o svim ovim analizama koje smo iznjeli svako sa svog aspekta. Ono što, što možemo reći i što smo mi kao centar vrlo često u situaciji kada prezentujemo svoj rad i u Bosni i Hercegovini i izvan granica BiH jeste da ovaj naš protokol i ovaj način funkcionisanja je zaista nešto što je jako dobro uređeno i što jako dobro funkcioniše. Moramo naglasiti da smo mi 24 sata na raspolaganju, da je sigurna kuća 24 sata na raspolaganju, da su naravno policijski službenici tu i da dijelujemo u svako doba. Ono što želim napomenuti jeste, ukoliko smo zaista uspjeli, a uspjeli smo, da se i u periodu pandemije i situacija koje smo imali kada je proglašeno stanje prirodne nesreće, kada smo morali za, za smještaj žrtava i članova porodice, čak i da radimo testiranje na COVID-19, kad smo se u tom periodu uspjeli organizovati, onako kompaktno djelovati, napraviti protokola saradnje, mislim da to dovoljno govori koliko snagu ima svaka od ovih institucija koje učestvuje u realizaciji protokola odnosno direktno i u realizaciji zakona o zaštiti od nasilja u porodcu. Tako da mislim da je ovo zaista, zaista dobro, ali svakako da svaka od nas sa svog aspekta može dodatno na to naprijeti s obzirom da nam situacija sa, sa porodičnim nasiljima i generalno sa nasiljem u svim drugim segmentima eskalira. Da. Evo, ja ću se sada poslušati papirom. Sada ćemo prokomentarstvati pitanje na koje je jasna već skrenula pažnju. E, kaže, zdravstveni i socijalni radnici, nastavnici, odgajatelji, medicinske, obrazovne i druge ustanove i organi, kao i nevladine organizacije koji u obavljanju svoje dužnosti saznaju za porodično nasilje, članovi porodice, ali i svaki građanin dužni su odmah po saznanju prijaviti nasilje nadležnoj policijskoj upravi. Ovo su zakonske odredbe, dakle i zakona o zaštiti od porodičnog nasilja. Šta pokazuje vaša praksa, odnosno vaše iskustvo? Jesmo li kao profesionalci u određenim ovim institucijama koje se spominju u zakonu, a prije svega kao građani svjesni ove svoje zakonske obaveze i koliko je izvršavamo? Od prilike ovaj prvi dio što, što ste navoli i što je navedeno u zakonu, a to su zaista profesionalci, i zdravstvene ustanove i socijalne službe i, i škole i mi idemo, kažem, jer se naselje primijeti idemo i do obdaništa. ovaj a, U početku to i nije bilo baš a, na način da smo mi dobivali adekvatne informacije. Međutim, edukacije koje smo zajedno sa, sa ovaj, kolegama iz Viva žena i, i kroz te projekte, ali i kroz druge radili, ja sam malo približila tu temu naselja, prije svega obrazovnoj strukturi. E, zašto? Zato što je školstvo nešto što je ovaj, jedan od segmenta u kome se e, i oblici nasilja e, nad djecom i i same nekakve da kažem devijantne pojave u porodici zaista mogu primijetiti. E, mi smo sa aspekta Centra za socijalni rad tu zaposlili tako jedan e, dopis svim školama i svim obljeništima na području grada ukoliko primijete, dakle na djeci se vrlo često ti, ti mali sitni znaci primijete koji mogu zaista da otkriju šta se to zaista dešava u porodici da prijave Javno i ustanovi centar za socijalni ratus. Što se tiče građana, mi vrlo često imamo anonimne prijave i po svim prijavama zaista izlazimo na teren, ali uh, ono što smo našli na problem jeste i kada uh, uputimo apele građansu da nam se prijavljuje nasilje, da nam se prijavljuje prosjačenje, evo u konkretnom sučaju svaki oblik radne eksploatacije djece, onda najđemo na, na jedan odgovor da, da ne mogu oni rati naš posao. A, mi svi, evo i policija i centar i, i svi e, stručnjaci u, u vladinom i nevladnom sektoru, prije svega o jednom ovakvom, e, ja kažem, vrlo kapacitiram u druženju kao što su vive žene, ne možemo biti u svakom momentu, na svakom mjestu i pokriti sve te situacije. Dakle, iz tog razloga su građani e, nama o, jedna produžena ruka cijelog sistema koji može da nam da informacije kada je u pitanju nasilje, pa neka te informacije i ne budu tačne, nama je lakše provjeriti i utvrditi da, hvala Bogu, nema nasilja nego da za nešto ne znamo. Dakle, to je prilika ono sa čim se mi susrećemo. Gospodin Ibrahimović, u Ministarstvu unutrašnjih poslova je svih ovih godina provodilo brojne kampanje po različitim osnovama i pozivalo građane na saradnju i građani jesu partneri policiji, trebali bi biti. Evo kada govorimo o porodičnom nasilju, ima li tu pomaka u toj svijesti javnosti o, o, o našim građanskim obavezama? Pa ima. Da se to vidjeti i po statističkim pokazateljima gdje samo povećanje broja prijavljenih ne znači da je to povećan broj nasilja, jer imamo i onu tamnu brojku koja se nikada ne prijavljuje, ovaj, ukazuje na povjerenje, znači da policija ovaj postupa po svim prijavama. Dakle, policija postupa i po usmenim i po pismenim prijavama. Usmene prijave, naravno, najčešće su, dolaze od žrtve građana, članova porodice i tako dalje. Pismene prijave mogu dolaziti od drugih institucija koje su nadložene da prijave ovaj postojanje nasilja u porodici. Ovdje bi ja posebno istako saradnju Ministarstvo unutrašnjih poslova sa centrim za socijalnih ovaj, ustanovama, zdravstvenim ustanovama i naravno ovaj, sa udruženjem građana Viva žene, znači Tuzla, koji se u svim slučajima vidjeli smo kada imaju saznanje, obraćaju i pismeno i usmeno i mi smo dužni, tako po zakonu, da postupamo po svim tim prijavama. Uh, što se tiče prijava, mislim, još uvijek nije dovoljno da građanstvo prijavljuje i to je, mislim, potpuno shvatljivo i razumljivo s obzirom da mi živimo u takvom društvu gdje se nasilje redovno dešava, gdje mi prolazimo pored nasilja, ne mislim kućnog nasilja u porodici, nego i kad vidimo samo pređemo ulicu na drugu stranu i ako neko tuče bilo koga. Ali mislim da građani rađe prijave ako je galama, ako neki tineđeri prave neku zabavu i lupaju, to ćemo prijaviti, svi ćemo svako od nas bi lakše to prijavio, zato što još uvijek je mišljenje većine ljudi, žena, isto tako i žena, da je to ipak jedna privatna stvar, bez obzira na zakon i krivično je dijelo i tolike kampanje i sve još uvijek smo mi e, u ovoj zemlji nekako se suzdržavamo da to prihvatimo, da to je javno zdravstveni problem, da to nije privatna stvar i da građani moraju vrati da su u tim obiteljima uvijek i djeca, često su djeca prisutna. Tako da mislim prijavljivanje nasilja je isto tako preventivna mjera. Ako vi jednom prijavite komšiju, pa ne dođe niko, opet će ga isto. A ako vi jedan drugi put prijavite i dođe policija, naravno da preventivno djeluje. Stalno ponavljam da su i ove mjere i sklonište i centar sve, to je, to je već sve prevencija. Prevencija da se ne ponavlja. I pitali ste ovo ponovo za recidive, ja mislim da ta... Taj koleginca je rekla što građani često kažu, ma to je vaš posao, nama to se isto dešava. Mi ne možemo, mi smo organizacija koja ima toliko koliko nas ima i radimo sve što možemo da radimo, ali znamo isto tako biti opomenuti ili kaže, ali ja, niste primijetili ovo, niste vidjeli, mi jednostavno to ne možemo. Nijedan centar najbogatije države, nijedna policija najbogatije države, niti skloništa ne mogu riješiti zajedno ovaj problem, jer to je jedan ogroman problem društva koje se svi zajedno trebamo uhvatiti u koštac. Mi svi djelujemo u svojim segmentima, imamo ja, veoma dobro saradnju, ali to je još uvijek daleko od od uspjeha nekog, da se, da se razumijemo. Zato što sad kad ste spomenuli neko praćenje mjera i svega, na primjer bilo bi idealno kada bi centar socijalni radi ili vi vežene i druge nevladne imali toliko profesionalaca, mladih ili sve jedno da obilaze te porodice da. u kojima je prijavljeno. Ne možemo mi sve smjestiti, ni u sigurnu kuću, ne možemo svima dati posao, ne možemo. Znači nemamo, nemamo kapaciteta svi zajedno da rješavamo hitne slučajeve urgentne i sve a pogotovo da prati to brzo bila nam tema za neku drugu da, emisiju. Da, svakako. Evo u pripremi smo malo razgovarale pa smo konstatovali o kako velikom poslu je riječ. Evo kada mi samo govorimo o, o jednom obliku nasilja i problema u kojem policija predlaže mjere, sud donosi tu mjeru, onda je kasnije provode policija, centri za socijalni rad, centri za mentalno zdravlje. Pratite da li se provode, prijavljujete sudu ako se ne provode ili se provode. Dakle, zaista je jedna vrlo, vrlo kompleksna stvar ovaj, koja se mora na taj način prot da bi imala efekta. E sad ono što je ključno, već smo kroz razgovor to malo spomenuli, da nažalost još uvijek što iz neznanja, što ovaj, iz drugih tradicionalnih razloga i tako dalje, mnogi građani, mnoge žene prvenstveno, ne zaboravimo 95% slučajeva porodičnog nasilja su žrtve žene ipak nemaju još uvijek dovoljno povjerenja u sistem da će ih zaštititi. Možda i vjeruju da će ih zaštititi u prvom mjesecu, u prvih šest mjeseci, ali, ali šta onda? Evo, kako vi vidite šta, i ova kampanja je dio te priče, kako jačati to samopouzdanje generalno kod građana, kod žena i djece posebno, da, da imaju veće povjerenje u sistem zaštite i da prijavljuju nasilje, da ga ne trpe. Upravo to što sam rekla, znači poštivanjem zakona, izricanjem mjera i našim svim radom građani će i žrtve, ja govorim prije svega da žrtve će steći veće povjerenje i to praćenje nakon završetka tretmana, nakon razvoda, nakon svih rješavanja, svih problema, mislim da samopoznanje osobama će svima koji prijavljuju nasti kada vide da se nešto desi i da se reaguje po tome, da će se osnažiti. Zato je ova kampanja ima, čuješ, vidiš, znaš, reaguj i prijavi. I onda taj ko prijavi, on ima potpuno pravo da prati šta se dalje desilo. Policija je represivni aparat koja djeluje na prijavu. Naravno, radimo mi i preventivno da mi saznamo da li postoji nekako narušavanje javnog reda i mira. Između ostalog, govorimo i o ovim nasiljima jel, koja se dešavaju u porodici. Međutim, kroz od perioda 2009. godine u sektoru kriminalističke policije posebno je odvojeno odsjek koji se između ostalog bavi i problematikom nasilja u porodici. U saradnji sa udruženjem Viva žene vršene su različite edukacije policijskih službenika kako bi oni lakše i onaj preciznije koristili ove odredbe zakona i lakše se snašli. Jel, kada imamo prijave nasilja u poruce, vrši se edukacije. Između ostalog i ove godine prije par mjeseci 60, 60 službenika je u toj organizaciji dakle imalo jednu vrstu edukacije. E, to je jedan od načina koji može pomoći policiji u rješavanju ovih problema. Gospodin Sadiković, žene, djeca sa kojima radite, koje štitite, skrbite o njima, čemu ne vjeruju, odnosno kako vi uspijevate rati na tome da, da ih ojačate i da, da vjeruju da ih se može zaštititi? Pa vrlo često je to naš rad u, u zajednici i, i rad na terenu gdje se pokušava a, svim licima koja se nalaze u određenim situacijama, koji gotovo oblik socijalne zaštite njima bio potreban, približiti šta je to što sistem može da pruži. Naravno, ono što smo uradili dodatno jeste da smo i posebno odvojili socijalnog radnika, dakle službenika koji radi na tom referatu, naravno uz za odgovarajuću zamjenu, kolege koji radi sa njim, iz razloga što pokušavamo da se ta osoba zaista dodatno edukuje i senzibilizira za rad sa tom kategorijom populacijom koja traži pomoć u javnoj ustanovi centru za socijalni rad UZ. Što se tiče preventivnog rada, vrlo često smo mi u stanju da vidimo i kroz rješavanje nekih drugih oblika, nekih drugih problema koji se pojave u centru, da postoji određene, da kažemo mi kako psiholoze to srušno nazovu crta nasilja ili nasilničkog ponašanja u poroci. Ono što mi možemo u svom kapacitetu da pružimo jeste porodično savjetovalište koji rade i u okviru javne ustanove Centar za socijalni rad Tuzla gdje na neki način pokušavamo da preveniramo situaciju da do nasilja ne dođe. Možda je to mali procenat, ali sve ono što podrazumijeva da ti naši građani koji se nađu u toj situaciji vjeruju da postoji sistem koji možda može dovesti do toga da se izbjegne nasilje, nama je zaista ogroman pomak. Svaka izrečena zaštitna mjera, svaka uvjetna osuda dakle krivični postupak, svako pritvaranje osobe koja je počinila nasilje, djeluje na određeni način stimulirajuće na sve one koji trpe nasilje da, da to prijave i da potraže pomoć. Zato o, o ovim i sličnim situacijama zaista mi svi sa svog aspekta moramo malo više pričati, malo više to približiti onim za koje možda pretpostavljamo da bi mogli biti u situaciji koristiti usluge svih nas, u toj oblasti. Da. I evo za kraj da, da spomenemo, malo smo već spomenuli, znači zakon o zaštiti od nasilja u porodici e, može biti još bolji. E, policija kaže da e, bi ga trebalo mijenjati u dijelu e, tamo roka koji je predviđen za podnošenje e, prijedloga za izricanje zaštitne mjere koji je 12 sati za policiju, da bi on trebao biti malo duži. E, da li ga još u nekom dijelu treba po vama mijenjati? Da, da li je dobar u dijelu zakonskih odredbi koje kažu da nasilnik kojem se izrekne zaštitna mjera ukoliko je ne izvršava zapriječena mu je kazna od 1000 1500 maraka, je li to dobra zakonska odredba? Kako ga još dodatno naprijedite? Ovaj zakon postojići koji je donešen 2013. godine, on je svakako sada u nekom procesu među nevladnih organizacija koje razgovaramo o tome kako bi se mogao promijeniti. Tu je jedan član 35 sporan, to je o statusu sigurnih kuća, a spomenuli ste i ove vrijeme izricana, isto tako bi se moglo promijeniti, a ono što će mora da se prilagodi također Istanbulskoj konvenciji, ali u kojoj stoji da žrtve mora imati hitnu, hitnu interven, hitan i olakšan tretman i pristup sigurnim kućama. Tu u ovom slučaju, bez odbira na svu našu saradnju, ipak je samo policija ta koja prijavlje nama. Mislim, ne može žrtva samostalno doći u sigurnu da, da. kuću. Mora dobiti saglasnost i uredbo smještaju u sigurnu kuću ili na tretman svedno. Znači, imaju neke tri stvari koje bi se trebale u tom zakonu poboljšati i na kraju mislim da će se morat uskladit sa Istanbulskom konvencijom koju smo mi ratificirali i trebamo je poštivati. Da. Pa mi smo već spomijali tih 12 sati. Nije tu osnovni razlog zašto neke mjere nisu Ovaj, predložene sudu i nisu donešene. Tu je vrlo mali broj slučajeva, obzirom da se one dešavaju uglavnom i to oni slučajevi kada se dešavaju i to pojedini, ne svi, ovaj, u noćnim satima. Pa onda nema se možda dovoljno vremena da se ovaj, nešto pripremi. Zakon o krivičnom postupku daje policiji 24 sata kada je u pitanju krivično djelo da se lice koje je izvršilo zločin ovaj, preda uz izvještaj o učinjenom krivičnom dijelu nadležnom tužilaštu, to je 24 sati. Kada je u pitanju zakon o prekrišaju, kada je u pitanju javni red i mir, je 12 sati dato dakle, da se to lice preda nadležnom sudu za prekrišaje. Ovdje je zakon o zašti od nasilja u poruci da u 12 sati da se predlože mjere ovaj, i dostavi nadležnom sudi, odnosno sudu za prekrišaje, da on na osnovu toga izriče te mjere koje su predviđene ovim zakonom i one bi eh, nisu osnovni rekao sam, ovaj razlog da bi to trebalo u tolikoj mjeri mijenjati. Kako vi vidite zakon, može li se dodatno naprijediti? Naravno, sve ono što, što smo primijetili u praksi bi mogao da bude element određenih predloga za izmjene i dopune ovog zakona ili eventualno novi zakon koji mora zaista da se uskladi jer je umeđu vremenu ratifikovan određeni broj konvencija na koje nas se obavezi, ali ono što je bitno jeste da možda, evo, spomenuli smo to kroz naša izlaganja, pored organa starateljstva koji je evo, stavljen kao krucijalni organ unutar samog zakona da nazire sprovođenje svih ovih zaštitnih mjera, ne bi bilo loše, možda gospođa Zječević, ovaj se slaže sa mnom, da se i određeni broj nevladnih organizacija direktno uključuje i u postupak naziranja nad primjenom tih mjera, a i kroz podzakonski akcije da budu, s obzirom da su jako dobro edukovani, kapacitirani, da nekada mogu da pruže usluge puno više nego što to možda mi u javnom sektoru možemo, nešto nam i ne bude dostupno, da onda zajedno sa svim nama, sa svim organima Saratesa, evo barem kad je u pitanju Tuzanski kanton, pruže određene usluge konkretno kada se radi o onome opštinama koje nemaju centar za mentalno zdravlje ili kada je potrebna neka psihosocijalna podrška koju možda svi centri nemaju, da u okviru i podzakonskih hakata uključimo udruženje i iskoristimo na kraju te kapacitete kad već imamo. Hvala vam lijepo što ste bili naši gosti u ovoj emisiji. Naravno, projekat i kampanja spričavanja i prevencije porodičnog nasilja u Tuzlanskom kantonu koji provode Vive žene i Ministarstvo unutrašnjih poslova u okviru jednog regionalnog projekta kojeg finansira Evropska unija i provodi organizacija UN Women traje negdje do kraja aprila. Biće tu još i priče, i priloga, i emisija i govor ćemo o svim ovim aspektima problema porodičnog nasilja i nadamo se uticati na njegovo smanjenje i na prevenciju. Hvala vam lijepo. Hvala, hvala. vam. Ja vjerujem u to. Ciljene gledateljke i gledatelji, vama hvala što ste bili s nama. Ne zaboravite za svoju građansku dužnost. Ukoliko znate, ukoliko primijetite, vidite bilo koji oblik porodičnog nasilja, da ste dužni kao građani da o tome obavijestite našu policiju. I naravno, nemojte biti žrtve nasilja. Niko ne smije vršiti nasilje na drugom osobom i niko ne treba biti žrtva nasilja. Hvala vam lijepo. Ugodan vam ostatak večeri.